Dodavanje dugmata na banere. Dovedite playhead na prvo mjesto, zaključajte sve slojeve, dodajte novi sloj kojeg ćete nazvati dugmat. Na tom sloju nacrtit ćemo dugme. Nastavit ćemo pravougaonik, čija je boja ivice crvena, a boja unutrašnjosti tamno siva. Zaobljenost dugmeta unesite broj 5. Zatim nacrtajte dugme. Sada ćemo ovaj objekat konvertovati da bude u simbol, da bude dugme. Pritisnite F8 na tastaturi. Dajte mu ime dugme 1. Type je button. Registration center. Ok. Sada dvokliknite na dugme, pritisnite na hit i umetnite keyframe. Kliknite na down keyframe i na over umetnite keyframe. Zatim dodajte novi sloj na kojem ćemo napisati tekst na dugmetu. Postavite da boja teksta bude bijela, bold i unesite broj 1. Kliknite na over, zatim kliknite na dugme i postavite boju dugmeta, izaberite proizvoljnu boju. Kliknite na down, također dok ste na down promijenite boju pozadne dugmeta. Kliknite na scena 1. Kada ste kliknuli na dugme, na panelu Properties unesite instance name za dugme. Unesite riječ dugme, sve mala slova i broj 1 je primaknut tekstu. Zatim kliknite na panel Library. Ovaj simbol dugme 1 ćemo duplirati. Dupliranom simbolu dajte ime dugme 2. Duplirajte još jednom objekat dugme. Novo nastalom objektu dajte ime dugme 3. Dodajte dugme 2 na radni prostor. Također dodajte dugme 3. Zatim kliknite na drugo dugme i u odjeljku instance name dajte mu ime dugme 2. Dvokliknite na to dugme i tekst promijenite u dvoj. Kliknite na scenu 1, kliknite na dugme 3, instance name od tog dugmeta unesite dugme 3. Dvokliknite na dugme 3 i tekst promijenite u 3. Prenesite dugmad u dno scene, u dno slike, zadnje strane slike. Zaključajte sloj koji se zove dugmat, dodajte novi sloj kojem ćete dati ime action. Zaključajte i ovaj sloj. Otvorite menu Windows, izaberite naredbu action. Tu ćemo ubaciti kod.
koji je prethodno pripremljen i nalazi se u folderu, a možete ga i prepisati odavde. Da pogledate animaciju, pritisnite kombinaciju tastera Ctrl i Enter. Sada pomoću dugmeta možete doći na tačno određenu sliku.